Mihajlo Petrović, naučnik, matematičar, profesor, preteča kibernetike, osnivač Beogradske matematičke škole, akademik, ali i moreplovac, putopisac, književnik, alas i violinista. Čovek radoznalog uma i stvaralačkog duha, jedan je od srpskih velikana koji pripadaju svetskoj naučnoj eliti. Rođen je 24. aprila 1868. godine u Beogradu na Kosančićevom vencu. Bio je prvo od petoro dece Nikodima, profesora bogoslovije, i Milice, ćerke Novice Lazarevića, protojereja Saborne crkve u Beogradu. Obrazovanje u prvoj Beogradskoj gimnaziji proteklo je u znaku ponesenosti naukom, muzikom i ribarenjem. Sa 14 godina postao je ribarski šegrt. Deda Novica, preuzevši staranje o Petrovićevoj porodici, posle smrti oca, želeo je da, zarad dobrog zdravlja, njegov unuk slobodno vreme provodi u vinogradu i na reci. Posle završene gimnazije, Mihajlo je upisao Filozofski fakultet u Beogradu, prirodno-matematički odsek. Po okončanju studija, u septembru 1890. godine, uputio se u Pariz. Posle godinu dana priprema, položio je prijemni ispit i upisao se na Sorbonu, u tadašnjem središtu evropske naučne misli, u vreme kada je matematički racionalizam doživljavao procvat. Mladi Petrović sa državnom stipendijom posvetio se izučavanju mehanike, diferencijalnih jednačina, matematičkih modela. Pohađao je istovremeno dva kursa. Matematičke nauke diplomirao je 1891. godine, a fizičke dve godine kasnije. Proglašen je studentom generacije i prisustvovao u prijemu koji je u čast najboljih upriličio predsednik Francuske republike. Uprava Velike škole u Beogradu raspisala je 21. juna 1894. godine konkurs za profesora matematike. Toga dana Petrović je pred eminentnom komisijom na Sorboni branio doktorsku tezu o diferencijalnim jednačinama. Stekao je zvanje doktora matematičkih nauka i konkurisao za profesora u Beogradu. Da tada nisam dobio jedan glas više od Petra Vukićevića, koji je doktorirao u Berlinu, nikada se matematikom ne bih bavio. Živeo bih na rekama Srbije, ne na brodu, nego u čunu. Jedan od najvećih stručnjaka za diferencijalne jednačine u svetu predavao je mnogobrojnim generacijama studenata. Obrazovao između ostalih princa Đorđa Karađorđevića i podizao nastavni i naučni kadar u matematičkim naukama. Kada je 1905. godine Velika škola prerasla u Beogradski univerzitet, Mihajlo Petrović je bio među prvih osam profesora koji su birali ostale predavače. Pet godina kasnije, pod njegovim nadzorom, počelo je stvaranje Beogradske matematičke škole. Napisao je nekoliko stotina radova iz algebre, teorije brojeva, diferencijalnih jednačina, teorije funkcija, matematičke analize, ali i dosta udžbenika. Posvećenost mehanici nastala u studentsko doba na Sorboni rezultirala idejom da se matematički model može materializovati u formi hemijske reakcije. Na svetskoj izložbi u Parizu 1900. godine naučnoj javnosti prikazao je hidrointegrator, prvi analogni hidraulični računar u svetu. Funkcionisao je na principu kretanja tečnosti i na grafikonu rešavao određene klase diferencijalnih jednačina. Za taj izum, Mihajlo Petrović je nagrađen zlatnom medaljom. Deseta godina kasnije, Francuskom patentnom zavodu prijavio je i konstrukciju daljinara zemaljske artiljerije. Na listi patenata našao se potom i dubinomer, odnosno sprava za merenje dubine podmornica i tela potopljenih u vodu, kao i zupčasti prenosnik, preteča automatskog menjača. Za potrebe srpske vojske naučnik je sastavio sistem šifrovanja, u oblasti kriptografije nazvan sistemom tri kartona, a 1916. godine osmislio je i princip večnog kalendara.
matematičar, naučnik, pronalazač i putopisac Mihajlo Petrović inspiraciju i nadahnuće najčešće nalazio u ribolovu i na reci. Popularni nadimak Mika Alas proistekao je iz te naklonosti. U 27. godini položio je ispit za ribarskog majstora, pisao zanimljive radove iz te oblasti i učestvovao u donošenju prvog zakona o slatkovodnom ribolovu na rekama i jezerima Srbije. Posebno je bio ponosan na svoje rekordne ulove, na soma od 120 i kečigu od 200 kilograma. Na izložbi u Torinu 1911. godine primio je zlatnu medalju za izložene eksponate. Parobrodom Karaš, poklonom Đorđa Karađorđevića, krstario je srpskim rekama, uspostavio liniju od Beograda do Obrenovca i mnogobrojna zbivanja pretočio u zanimljive radove i stručne studije. Na prvu ekspediciju ka Severnom polu Mika Alas je krenuo 1931. godine kao 63-godišnjak. U intervalu od 5 godina stigao je do Špicberga, Grenlanda, Islanda, Newfoundlanda, Labradora, Južne polarne oblasti i drugih zanimljivih mesta. Prema beleškama sa putovanja nastali su putopisi kroz polarnu oblast, u carstvu gusara, sa okeanskim ribarima, po zabačenim ostrvima, a u romanu Jegulje uspio je da razreši i opiše tajnu mrešenja Atlantske jegulje. Prava poezija i istinska nauka imaju dodirnih tačaka, samo što se one posle tih sastanaka razilaze. Prva ide za impresivnim i lepim, a druga za istinskim. Matematika je istinska poezija. Nju moramo smatrati azbukom svake filozofije. Težnja ka otkrivanju analogije između tehničkih i bioloških sistema vodila je izuzetnog naučnika ka otkrivanju univerzalnog naučnog jezika. Njegovo najznačajnije delo, Elementi matematičke fenomenologije, bilo je preteča nove naučne discipline, koju je tada malo ko razumeo. Alasova fenomenologija još čeka prave tumače. Svestrani naučnik postao je dopisni član Srpske kraljevske akademije 1897. godine, a redovni pošto je napunio 31. godinu. Dugo je bio sekretar te institucije. Dva puta je predlagan za predsjednika, ali tadašnja vlast nije odobravala izbor. Autor je 60-ak radova u akademijinom glasu, član nekoliko inostranih akademija nauka i društava, blizak saradnik Milutina Milankovića i jedan od osnivača matematičkog časopisa, kao i počasni doktor filozofije Beogradskog univerziteta. Mika Alas bio je i talentovan muzičar, svirao je violinu i bio jedan od osnivača sviračkog društva SUZ, koje je izvodilo stare melodije i nastupalo u kafanama na Dorćolskoj obali Dunava. Više od 300 narodnih igara u interpretaciji tog društva snimljenih za Radio Beograd nestalo je u ratnom plamenu aprila 1941. godine. Mihajlo Petrović bio je učesnik Balkanskih ratova Prvog, ali i Drugog svjetskog rata. Imao je 73 godine kada je kao rezervni oficir 1941. zarobljen u Sarajevu i odveden u nemačko zarobljeništvo. Oslobođen je iz logora posle 3 mjeseca, zahvaljujući zalaganju italijanske kraljice Jelene, tetke Đorđa Karađorđevića. Poslednje 2 godine proveo je rezigniran u svom domu na Kosančićevom vencu. Umro je 8. juna 1943. godine u okupiranom Beogradu, na gvozdenom vojničkom krevetu, okružen skromnim nameštajem i knjigama. Na večni počinak, ka novom groblju u Beogradu, odneli su ga njegovi Alasi. Za večnu slavu pobrinuo se Milutin Milanković, posvetivši najblistavijem umu u istoriji matematike posebno delo, da ga zauvek sačuva od zaborava.